Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik N1. Vijest dana. Još neizvjesna deblokada državnih institucija, zajednički stav stranaka u Republici Srpskoj ne postoji. Ipak Dodik i dalje tvrdi da zastupnici iz tog entiteta neće doći na sutrašnju sjednicu parlamenta Bosne i Hercegovine. Neće niko ići u Srba i to je to, šta? Kome odgovara blokada institucija i čemu sve služi? Je li među razlozima osim kupovine vremena i razvlačenja pameti pokušaj prikrivanja kršenja zakona o genocidu? Iz Dnevnika još izdvajamo. U Bosni i Hercegovini danas 431 novozaražena osoba, 24 smrtna slučaja. Raste broj novozaraženih i umrlih i u regiji. Pojedine zemlje Evrope sa druge strane ukidaju sve mjere. Posljednji dan parlamentarnih izbora u Rusiji opozicija Putina proziva zbog nepravilnosti i ometanja. Saobraćajne nesreće odnose živote u Bosni i Hercegovini. Kod Bileće poginule dvije osobe, u Sarajevu povrijeđen motociklista. Sutra u našoj zemlji umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Nastavak opstrukcija, nove blokade i protesti ili konačno preuzimanje političke odgovornosti nakon mjeseci nerada. Odgovore će ponuditi sutrašnja sjednica Zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, što će biti prvi pokušaj nakon niza opstrukcija za održavanje zasjedanja i usvajanje budžeta. No ukoliko i dođe do njegovog usvajanja, to neće odgoditi proteste državnih službenika koji kao razlog protesta navode nepotpisivanje kolektivnog ugovora. Kriza izazvana blokadom institucija Bosne i Hercegovine od predstavnika političkih stranaka iz Republike Srpske iz institucionalne prelazi u ustavnu, smatraju mnogi političari iz federacije. Na reakciju se poziva visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, a on kaže za sada će ipak biti posmatrač. U političkom smislu je važno da upravo nosioci vlasti budu sagovornici i to će naravno i biti slučaj. Ja sam inače mirna, uglavnom opuštena osoba i mislim da treba zajednički raditi i zbog toga sam tu. Ja ću sada da posmatram stvari i onda će se sigurno i dosta toga pokrenuti ili dosta toga ću doći će na red. No Milorad Dodik jasno je ne želi prekinuti blokadu državnih institucija. Ukoliko i dođu na sjednicu državnog parlamenta, poslanici iz Republike Srpske, poručuje on, neće glasati niti za jednu tačku dnevnog reda. Neće niko ići u Srba i to je to, šta? Pa što, eto, to će od to što ono Izetbegović kaže, puhač, kako on to kaže. Ili kao Željko Komšić slavodobitno priča o početkom augusta, a to je godišnji odmor. Evo, sad ćemo vidjeti uz godišnji odmor. Nisu više godišnji odmor. Ali postoji jasan politički stav. Gospodo, sjedite, zovemo vas da razgovaram. Promijenite ovo. No čini se da više nema jedinstva među strankama iz Republike Srpske. Iz SDS-a kažu niko nije ovlašten da govori u ime svih parlamentarnih stranaka iz ovog entiteta. Za učestvovanje na sjednici državnog parlamenta, kaže predsjednik Mirko Šarović, ne postoji nikakav formalni dogovor. Pametno bi bilo da se o ovoj delikatnoj situaciji oko sutrašnjeg zasjedanja razgovaralo u okviru parlamentarnih stranaka i klubova i tražilo zajedničko i najbolje rješenje, jer na dnevnom redu su plate za više od 7000 državnih službenika i uposlenika koji rade u institucijama Bosne i Hercegovine i koji primaju plate i naknade iz budžeta institucija Bosne i Hercegovine, ali takvog razgovora nije bilo. A da za razgovor još ima vremena, smatra lider stranke Demokratske akcije. Izetbegović se nada, kaže da će političari iz RS-a ipak postupiti racionalno. Ja sam na vezi sa nekim ljudima SNSD-u i oni očekuju da to sve skupa stane i mi ih ohrabrujemo u tom smjeru da to sve skupa stane, da se stvari smire, da pružimo jednim drugima ruku, dakle, da stabiliziramo stvari u Bosni i Hercegovini. A razlog za napetost imaju državni službenici. U strahu su da neće dobiti oktobarsku platu ukoliko se na sutrašnjoj sjednici ne usvoji budžet. No iz sindikata poručuju, bez plata nećemo ostati. Ali u proteste idemo iako se budžet usvoji. Ukoliko se budžet ne usvoji u redovnoj proceduri, a to je postala kod nas praksa i vi ste napomenuli, nema više redovne procedure. Ukoliko se takav budžet ne usvoji blagovremeno, budžet za prethodnu godinu će biti korišten na privremenoj osnovi. I to je ustavna kategorija. Samo zaboravljaju i naši uposleni, ne znaju to. Ako usvoje budžet, mi opet idemo u protest. A samo iz prvog razloga,
koji želim da podvučem i napomenem, a to je nepotpisivanje kolektivnog ugovora. A da bi ova politička mogla prerasti i u sigurnosnu krizu, ne misle samo političari. Dekan Fakulteta političkih nauka u Sarajevu kaže javno proklamiranje određenih interesa mora nečim rezultirati. Politička kriza se u suštini produbljuje. Sa njom se manipulira i izborne svrhe s obzirom da su izbori ovdje stalno svake dvije godine, da li lokalni, da li opći. Javnost se zbunjuje, prilično plaši. Te manipulacije crno-bijelog reagiranja od strane Dodika će se nastaviti. Najnovija je da će imati samostalne izbore entitet Republika Srpska. Mnogo je tih novih ona inicijativa. Pitanje je samo zapravo gdje to sve vodi. A vodi sigurno je u nanošenje štete svima u Bosni i Hercegovini. Stoga je potrebno uspostaviti mehanizme političke odgovornosti u Bosni i Hercegovini. Sanda Arnautović, N1, Sarajevo. Kome odgovara blokada institucija i čemu sve služi? Je li među razlozima, osim kupovine vremena i razvlačenja pameti, pokušaj prikrivanja kršenja zakona o genocidu? Da li je nakon skoro dva mjeseca od njegovog stupanja na snagu vrijeme za prve optužnice? Efekti su već vidljivi u javnom prostoru, ističu za N1 iz Instituta za istraživanje genocida Kanada, koji su među prvima podnijeli krivičnu prijavu protiv člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika zbog negiranja genocida. Prije skoro mjesec dana Dodik je obavijestio javnost o pozivu za saslušanje zbog krivičnih prijava o negiranju genocida. Od tada saslušanja nije bilo, ali jeste novih prijava. Ja sam već, da znate, izračunao da imam 9 prijava za, kao ja, negiranje genocida. Dvije neke dame, ne lica, tam ne znam, nija iz Tuzle, tuže Milorada Dodika. A molim vas, to je hajka, mislim. To je jako dobro za sve narode u Bosni i Hercegovini jer relaksira i pacifizira atmosferu sužavajući manevarski prostor onima koji su na vrijeđanju žrtava i ciničnom poricanju istine izgradili čitavu jednu toksičnu politiku, smatra član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović. Neki političari još pokušavaju braniti pravo da prkose najvišim instancama međunarodne pravde. Ako misle da ta praksa spada u slobodu govora, a ne u govor mržnje, neka se žale sudu u Strasburu i traže da im bude dopušteno ono što je u civiliziranom svijetu neprihvatljivo. Između ostalih, prijavu protiv Dodika za negiranje genocida podnio je Institut za istraživanje genocida Kanada. Povratnih informacija iz tužilaštva za sada nemaju. Nemamo. Ja sam se prije tri dana čuo sa direktorom instituta, zamolio me za pravnu pomoć kao pravnik, poslao sam svoje sugestije koje trebaju biti još dopunjene u krivičnoj prijavi, to je urađeno, znam da je doktor Ramić poslao, čekam dalje informacije šta će biti od tužilaštva. U ovom slučaju ne treba žuriti, pazite, podnesene su krivične prijave, ali ima jedna vrlo važna stvar. Pogledajte vrijeme kad je Valentin Incko donio navedenu odluku i vrijeme kada je trebao taj zakon stupiti na snagu. Ja nisam još primijetio da je u toliko mjeri bilo negiranje genocida. Znači, ovaj zakon ima već, ova odluka Valentina Incka, odnosno sada zakon, ima svoje efekte. Efekti još nevidljivi u radu tužilaštva. Dok se čeka na podizanje optužnica ili odbacivanje krivičnih prijava, nastavlja se lobistička uloga Dodika i medija. Bilo ko ko prati međunarodne medije mogao je primijetiti da u posljednjih nekoliko godina, unatoč svim presudama, međunarodnim presudama za genocid u Bosni i Hercegovini, jako često dolazi, ako ne do negiranja genocida, dolazi do jednog agresivnog korištenja eufemizama s kojima se nastoji umanjiti genocid, umanjiti patnja bošnjačkog naroda koji je prošao kroz taj genocid. Početkom ovog mjeseca za Balkansku istraživačku mrežu tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Behaija Krnić kazao je da su se odredbe krivičnog zakona Bosne i Hercegovine trebale početi primjenjivati u zakonskom roku. Ukoliko se Dodik ne bi pojavio na saslušanju, slijedi mu poziv, nakon toga naredba o prinudnom dovođenju od strane Državne agencije za istrage i zaštitu ili nekog drugog organa kojega odredi tužiteljstvo Bosne i Hercegovine. Na kraju, novo pitanje. Je li u svemu posrijedi neophodno vrijeme za istrage tužilaštva i efikasnost ili je pitanje volje, a ne prava? Rasim Pavica, N1. Treba li Bosna i Hercegovina graditi modernu državu i suverenu naciju slobodnih građana bila je tema redovne sesije nezavisnih intelektualaca Kruga 99. Uvodničar je bio Nenad Čanak, predsjednik Lige socijaldemokrata Vojvodine. Istakao je kako Bosna i Hercegovina mora opstati upravo zbog etničkih podjela. Etničke podjele u Bosni i Hercegovini samo i isključivo služe tome da se pokaže ono što je
Milorad Dodik kao, uzet budi rečeno, po mom mišljenju, emanacija zla u Bosni i Hercegovini, izgovorio pre neki dan, a to je ovo kako živimo je dokaz da ne možemo da živimo zajedno. Što je zloslutno podsjećanje na reči Radovana Karadžića, ratnog zločinca, osuđenog na doživotnu robiju zbog svojih užasnih nedela, mi sa njima više ne možemo živjeti. E, upravo zbog toga Bosna i Hercegovina mora opstati. Milorad Dodik i dalje vodi u trošenju novca za lobiranje, pogotovo u Sjedinjenim američkim državama. Prema posljednjim podacima, građani entiteta Republika Srpska su izdvojili 40 miliona maraka na različite lobističke kuće u Americi. Dok za Bosnu i Hercegovinu niko ne lobira, ispostavilo se da su Dodikova lobiranja dala rezultate od izuzeća stranih sudaca preko mehanizma koordinacije do tupljenja američke oštrice u BiH. Najmanje 10 lobističkih kuća u SAD-u radilo je u interesu Republike Srpske u posljednjih 20-ak godina. Veliki novac je potrošen, ali su stigli i rezultati, bar ako je suditi prema izvještaju Bosnian Advocacy Centra. Čitava retorika Milorada Dodika osmišljena je u lobističkim krugovima. Je impresivno koliko se galama oko toga digla, samo zato što neko pomenuo priču o mirnom razlozu. Kao da je rekao da je to atomski razlaz. Zagovaranje nezavisne Republike Srpske dio je pomno osmišljene strategije u lobističkim kućama, tvrdi se u analizi. Slovo, a ne duh Daytona. Bosna i Hercegovina kao državna zajednica samo su neke od ključnih fraza na kojima se zasniva čitava Dodikova politika. Fraze koje su skupo plaćene. Ako je neko pomislio da je lobiranje uobičajena pojava i da to svi rade, nije u pravu. U istom periodu dok je Republika Srpska na lobiranje u SAD-u potrošila 40 miliona maraka, Bosna i Hercegovina je potrošila nulu. Dok je država spavala diplomatskim snom, Republika Srpska je lobiranjem uspjela zaokružiti svoje strateške ciljeve, smatra se u izvještaju. Također, prema analitičarima u Washingtonu koje smo kontaktirali, rezultat ovog savjetovanja je i mehanizam koordinacije jedan od ključnih koraka na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, a koji je Milorad Dodik zajedno sa Draganom Čovićem ustrojio na način da se u donošenju vanjsko-političkih odluka u ovom procesu pitaju čak i kantoni, a svakako i entiteti. Kao rezultat Dodikovih lobističkih napora upućeni lobistima pripisuju i uspjeh u izuzimanju stranih sudaca iz suda Bosne i Hercegovine, ali i slabljenje utjecaja Washingtona kako bi glavnu palicu u Bosni i Hercegovini preuzeo Brisel. Upravo to što je Dodik otupio na neki način prisustvo onako agilno kako smo mi naučili ili kako se u Bosni i Hercegovini često zagovara ili čak očekuje od Sjedinjenih Država prema Evropskoj uniji. Evropska unija je često bila troma u Bosni i Hercegovini, kasnila je i na neki način je Dodik skrenuo, odnosno njegovi lobisti, odnosno to je udruženi jedan napor. Dio lobističkih htjenja Banja Luke su i predstavništva Republike Srpske, a posebno ono otvoreno u Washingtonu. Na čelu ovo, kako se službeno naziva, Ureda Republike Srpske za saradnju, trgovinu i investiranje je Obrad Kesić, koji danas nije imao vremena za izjavu. A vremena niti novca očito nisu našli ni predstavnici probosanske politike, koji su prema tvrdnjama Avdovića nerijetko ostali zatečeni rezultatima Dodikovog lobiranja. Čovjek se zapravo iznenadi, frapiran je koliko nema sluha, koliko nema vizije, jer Dodik je u ovom izvješću recimo proglašen već od 1998. kao vizioner i ja bi mu dao taj epitet. Bez obzira na sve kritike, u isto vrijeme kritikovao bih vlasti Bosne i Hercegovine, ne upotrebljavaju, odnosno ne koriste takvu jednu mogućnost i ne izdvajaju sredstva. Pogledajte šta se u Bosni i Hercegovini događalo kad je bio Lavrov. Čovjek je došao, pokušavao da tu dođe do nekog pristupa, imao skandale na svim mogućim stranama. Nakon toga, ko ozbiljan će doći u Bosni i Hercegovini? Ne treba, navodi se, zanemariti i jak medijski utjecaj u svijetu, poput članaka u uglednim časopisima o raspadu Bosne i Hercegovine ili člancima o negiranju genocida u Srebrenici. Opozicija u Republici Srpskoj s nepovjerenjem gleda na trošenje velikog novca na apstraktna lobiranja. Često sarkastično postavljaju pitanje kakvo je to lobiranje ako je u istom tom Washingtonu Milorad Dodik na crnoj listi. Boris Brezo, N1, Sarajevo. Ostanite uz Dnevnik, uskoro i ova priča.
prvih 4 svemirskih turista vratili se na zemlju nakon 3 dana provedenih u svemiru. Večeras se poslije zatvaranja biračkih mjesta očekuje da Rusija izabere novu Dumu za sljedećih 5 godina sastavljenu od 450 članova kao i nekoliko novih regionalnih i gradskih uprava. Komunistička partija Rusije, druga po snazi u zemlji, nevladine organizacije i nezavisni mediji prijavili su brojne nepravilnosti na parlamentarnim izborima. U nastavku smo uživo u Moskvi. Sa nama je naša reporterka Aleksandra Godfroa. Ja slišu, da. Aleksandra, danas se u Rusiji završavaju parlamentarni izbori. Glasanje je počelo u petak. Kada se očekuju rezultati i kakve su procjene? Prijavljene su i brojne nepravilnosti. Dakle, za nekih sat vremena čućemo prve izlazne ankete. S obzirom da se zatvaraju birališta u Kaliningradu, koje je poslednje u 11 vremenskih zona, očekuje se da će većinu dobiti Jedinstvena Rusija. Da li će zadržati tri četvrtine u parlamentu, to ćemo videti. Izlaznost je u 18 sati bila oko nekih 45%. Kao što si rekla, prijavljene su brojne nepravilnosti. Ja se sada izvinjavam, ali moramo da se pomerimo sa ovog mesta zato što nam je policija rekla da ne možemo u ovom trenutku ovde da snimamo. Dakle, prvi rezultati za nekih sat vremena. Iz Moskve naša reporterka Aleksandra Godfroa. A u Bosni i Hercegovini danas 431 novozaražena osoba, 24 smrtna slučaja. Koliko je ozbiljna situacija pokazuje podatak da je Bosna i Hercegovina prva u Evropi po broju smrtnih slučajeva od koronavirusa. Bolnice su i dalje pune pacijentima sa težim oblicima bolesti, a to se prema riječima stručnjaka može spriječiti jedino vakcinacijom. U Srbiji je preminulo još 37 osoba, registrovano je 5255 novih slučajeva zaraze. U Hrvatskoj je preminulo 7 osoba, zabilježeno je 875 novih slučajeva. Na bolničkom liječenju su 683 pacijenta, a na respiratoru 81. Od početka augusta do danas u Crnoj Gori je preminulo 9 osoba mlađih od 40 godina i svi su bili nevakcinisani. Ta je zemlja opet u vrhu ljestvice zemalja sa najviše novooboljelih na dnevnom nivou. Danska, Švedska i Nizozemska ukidaju praktično sve mjere u borbi protiv pandemije koronavirusa. U te tri zemlje su stope vakcinacije relativno visoke, ali je visoko i povjerenje u vlast. Vakcinisani građani u Nizozemskoj će od sljedeće subote moći plesati u krcatim noćnim klubovima bez obaveze da drže distancu. Umjesto mjera morat će pokazati COVID propusnicu. Danska je prošle sedmice ukinula sve restrikcije i tako postala prva država Europske unije koja se vratila u normalnost. Za odlazak na koncert ili u teretanu, tamo nisu potrebni ni maska ni dokaz o vakcinaciji. Tim dvijema zemljama pridružuje se i Švedska, koja je tokom pandemije imala najblaže mjere. Krajem septembra ukidaju se ograničenja javnih i privatnih okupljanja, kao i preporuka da se radi od kuće. Osobe inicijala VM i KP poginule su, a jedna osoba je povrijeđena u saobraćajnoj nesreći u mjestu Bijela Rudina kod Bileće. Iz policije su naveli kako su u nesreći učestvovali automobil Audi A6 kojim je upravljala osoba VM i BMW koji je vozila osoba KP. Povrijeđena osoba KL koja je bila na mjestu suvozača u vozilu BMW hospitalizovana je u Trebinjskoj bolnici. U sarajevskom naselju Dolac Malta danas je došlo do saobraćajne nesreće prilikom koje je povrijeđena jedna osoba, potvrđeno je za N1 iz operativnog centra Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. U 13 sati i 15 minuta došlo je do nesreće u kojoj su učestvovali vozilo i motociklista koji je povrijeđen i prevezen na klinički centar Univerziteta u Sarajevu, rekli su iz MUP-a kantona Sarajevo. Povrijeđeni motociklista se nalazi na kliničkom centru, uviđaji će se uraditi po okončanju stepena povreda, nakon čega će se doznati i detalji nesreće. Dvoličnost, prezir, laž, riječi su kojima je francuski šef diplomatije opisao ozbiljnu krizu u odnosima svoje zemlje sa SAD-om i Australijom.
Uzrok ovog sukoba je australsko otkazivanje mega ugovora u kupovini francuskih podmornica. Kambera se odlučila za američke nuklearne. Australija, Ujedinjeno kraljevstvo i Sjedinjene Američke Države objavile su u srijedu formiranje trilateralnog sigurnosnog saveza AUKUS radi jačanja odbrambene saradnje na Indo-Pacifiku, što predviđa flotu nuklearnih podmornica koje će Australija izgraditi uz pomoć SAD-a. Ugovor sa Francuskom bio je vrijedan 40 milijardi dolara, pa je Pariz žestoko reagovao i povukao svoje ambasadore. Činjenica je da smo po prvi put u historiji odnosa između SAD-a i Francuske opozvali naše ambasadore na konsultacije, rekao je francuski ministar vanjskih poslova Jean-Yves Le Drian. Prvih četvero svemirskih turista kompanije SpaceX vratili su se na Zemlju nakon tri dana provedenih u svemiru. Time su uspješno okončali prvu misiju kruženja oko planete bez jednog profesionalnog astronauta na letjelici. Kapsula Dragon spustila se sinoć u Atlantski okean kod obala Floride. Kapsulu je zatim pokupio brod, a četvero putnika izašlo je sa širokim osmjesima. Vlasnik SpaceX-a je na svom Twitter nalogu čestitao uspješan završetak misije. Gledajte Dnevnik uskoro i sportske priče. Nogometni klub Željezničar danas slavi 100. godišnjicu postojanja. Navijači upriličili spektakularnu bakljadu. No prije toga i ove priče, naslovi u domaćim i njemačkim medijima. Njemačku čekaju velike promjene, nestaće stotine radnih mjesta. Na prvu zvuče uznemirujući, ali kada se malo bolje prouče analize stručnjaka, nisu alarmantni. Velike promjene na tržištu rada bit će prisutne globalno. U Njemačkoj će stotine hiljada starih radnih mjesta nestati, ali će preko milion novih radnih mjesta nastati. Uprkos ovakvim naslovima, ljudi koji su iz Bosne i Hercegovine otišli da žive i rade u Njemačkoj nemaju razloga za brigu veću od one s kojom žive građani koji su ostali. Oni sa kojima smo razgovarali kažu da im je ta zemlja dala osjećaj sigurnosti i da više ne žive u strahu. Kada jednom osjetite tu sigurnost i zaista taj sistem koji stoji iza vas, teško da imate želju da se vratite. Ja sam po zanimanju doktor veterinarske medicine i radim svoj posao. Radim ga isto kao što sam ga radila u Bosni i Hercegovini, znači ni manje, ni više, ni bolje, ni gore, isto. Samo su ljudi ovdje, odnosno moji direktno nadređeni, s tim mnogo zadovoljniji nego u Sarajevu. U odnosu na Bosnu i Hercegovinu, ja u Njemačkoj zarađujem 600% više nego dole. A životni troškovi su mi 100% veći. Komentar gledateljke koja je nedavno u jeku pandemije sa porodicom otišla u Njemačku glasi ovako. Pitala si me da li strahujem da ću u Njemačkoj ostati bez posla. Moj odgovor je jasno ne. U Njemačkoj ima toliko slobodnih radnih mjesta da i kad bih ostala bez posla u roku od 5 dana bih dobila drugi posao. Država koja se na različite načine brine o svom stanovništvu pobrinula bi se da niko ne ostane bez primanja. U slučaju nezaposlenosti država vam plaća stan i daje mjesečno dovoljno za život dok se ne snađete. U Bosni sam nažalost imala priliku da ostanem bez posla i godinu dana smo suprug i ja bili bez ikakvih primanja, što ne bih nikome poželjela. Definitivno posla ima. Znači, čak i poslije korone koja je sve to, čitav svijet nekako dovela u neku ekonomsku krizu, ta kriza se ovdje još uvijek ne osjeti. Ne osjete i obični građani, da li je državni vrh osjeti, to zaista ne znam, ali obični građani je ne osjeti. Tokom 2020. godina doživjet ćemo nevjerovatnu transformaciju na njemačkom tržištu rada. Kaže savezni ministar rada Hubertus Heil, te promjene diktiraju prije svega digitalizacija i automatizacija, ali i velika smjena dominantnih tehnologija poput ekspanzije elektromobilnosti, piše Deutsche Welle. Ekonomistkinja Svetlana Cenić kaže da oni koji su iz Bosne i Hercegovine otišli u Njemačku nemaju razloga za strah. Nemaju razloga da strahuju jer može da strahuje samo onaj ko neće da uči i neće da radi. Bez obzira na taj razvoj tehnologije, masa zanimanja još uvijek traže čovjeka i to je osnov. Naš čovjek će rađe izabrati da se obuči i da uči nego da se vrati nazad, zna odakle je otišao i zna da ga ništa bolje nego naprotiv još gora situacija čeka.
Stari poslovi nestaju, a novi nastaju, piše Deutsche Welle. Oko 1,2 miliona radnih mjesta će do 2035. da se pojavi u zanimanjima koje tehnologija teško može da zamijeni, tvrdi se u studiji konsultantske firme Deloitte. Većinom se tu radi o poslovima u zdravstvu, podučavanju i obrazovanju, odnosno u menadžmentu i upravi. Nemačka, znači po svim zvaničnim izveštajima, ima nedostatak radne snage i dugo će tako biti s obzirom na starenje populacije. I evo, procene su nedavno bilo da im nedostaje oko 400.000 ljudi trenutno, a tu naši ljudi vide svoju šansu. Bez obzira kakva je plata, ali se bar ne bave ovim čime se mi bavimo, nemaju taj stalni stres. Dok je mnogima u Bosni i Hercegovini Njemačka obećana zemlja, ima i onih koji bi tamo samo turistički. Da li bi otišao u Njemačku kada bi imao priliku? Ja sam već otišao van, tako da nije Njemačka, ali druga zemlja. Turistički da, ali da se preselim ne. Sad trenutno ne bih iskreno, ali ne znam za kasnije kakva će biti situacija stvarno, ne znam. Doba koje dolazi bit će ono što je u velikoj mjeri i sadašnjost, roboti, automatizacija, digitalizacija. Ipak više od robota u Njemačkoj naši ljudi u toj zemlji plaše se političara iz Bosne i Hercegovine, čije funkcije su robotizovane programima koji samo njima omogućuju korist i dobar život. Iz odgovora ljudi koji su otišli u Njemačku može se zaključiti da nema te digitalizacije koja će nadmaši ovdašnje malverzacije i učini da u bliskoj budućnosti život u toj zemlji bude teži od života u Bosni i Hercegovini, a šansa za posao manja nego ovdje. Ivana Erić, N1, Sarajevo. Omogućiti obrazovanje osobama sa invaliditetom nije nečija volja, već obaveza nadležnih institucija i domaćih i evropskih zakona i konvencija, poručuje mreža Partnerstvo za inkluzivno obrazovanje iz Tuzle, koja ima 1600 korisnika. Mreža koja ima 13 organizacija zahtjeva inkluzivno te od vlade kantona Tuzlanskog kantona da ih uključi u izradu strategije za djecu sa poteškoćama u razvoju. Roditelji djece sa invaliditetom očajni su jer kažu da ne znaju više na koja vrata da pokucaju, a sve im otežavaju komplikovane procedure. Roditelji još uvijek ne znaju jel imaju asistenta, jel imaju defektologa, šta dobijaju sa kantonalnog nivoa, šta dobijaju sa federalnog nivoa. Ipak roditelji pored svih ove borbi, znači, trebaju da pročitaju i zakon o osnovnom obrazovanju TK, zakon o srednjem obrazovanju TK, pravilnik ministarstva o obrazovanju koji je ministar propisao za osobe sa poteškoćama u razvoju. Sve je to za jednog prosječnog roditelja jako puno. Obezbeđivanje adekvatnih udžbenika i didaktičkog materijala, pomoć defektologa te angažiranje asistenata na nastavi osnovne su potrebe. Primjera radi, Sarajevski kanton ima 144 asistenta, Tuzlanski 37. Djeca koja su slijepa ili visoko slabovida u startu nisu ravnopravne sa svojim vršnjacima. Trebali bi imati udžbenike u alternativnom formatu, što uključuje Brajevo pismo, uvećani tisak ili knjige u tekstualnom obliku za gluke osobe. Na jednoj strani imamo usvojen jezik, usvojenu priču, a na drugoj strani imamo to da institucije vlasti uglavnom tjeraju po starom, pod navodnicima, odnosno da je proces obrazovanja za osobe sa invaliditetom, odnosno djecu i mlade sa invaliditetom, uglavnom nedostupan, a i kad je dostupan nije kvalitetan. Članice mreže Partnerstvo za inkluzivno obrazovanje tvrde da žele biti partner kantonalnoj vladi kako bi se našla prihvatljiva rješenja koja će uključiti djecu i mlade sa invaliditetom u redovan obrazovni proces, jer naša država se Konvencijom o pravima osoba sa invaliditetom Ujedinjenih nacija obavezala na poštivanje prava ove populacije. Pored naših nastojanja i zahtjeva višekratnih pismenih obraćanja i vladi Tuzlanskog kantona i Ministarstvu obrazovanja i nauke i resornom ministru, mi nismo dobili nikakav odgovor. U procesu uključivanja i donošenja odluka za osobe s invaliditetom, djecom s invaliditetom, znači, države potpisnice dužne su da aktivno uključe osobe s invaliditetom i mreže koje predstavljaju djecu s invaliditetom. Međutim, to se i dan danas kod nas na Tuzlanskom kantonu ne dešava.
Ovaj kanton ima 98 osnovnih škola i uglavnom nemaju rampe. Iako su mnoge rekonstruisane, arhitektonske barijere nisu uklonjene, unatoč zaključku Skupštine Tuzlanskog kantona da se omogući prilaz javnim institucijama. Od betonskih prepreka očito su samo veće one u glavama Bosansko-Hercegovačkog društva koje ne želi inkluziju sa papira prenijeti u školske klupe. Nataša Tadić, N1 Tuzla. Dnevnik je završen, sve aktuelnosti nastavite pratiti na portalu n1info.com. Hvala za pažnju i doviđenje.